بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نسلم دالي قوار حديثنا كوي پرونستنا قوار التمحيد. اوه ديدا حديث شو سنجا زادني بوس بمينو دبو السيد الخدر رضي الله عنه أزبير جرغ أحمد ترمذي ابن حبان ابن ماجه. Cijela zemlja osim kupatila i mezarja predviđena je za klanjanje namaza. Tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Imaju znači u šerijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem pravila, između ostalog, gdje se može i klanjati. Pa pošto mi imamo najlakši zakon i zakonik, najlakši šerijat od svih drugih Allahovih objava od prije, ne moramo, znači, ići kući svojoj da klanjamo namaz, niti moramo otići u mesdžid. Mora, znači, vađib je klanjati ove dnevne pet namaza muškarcu, punoljetnom, zdravom, koji živi na udaljenosti da može da čuje ezan, ono, bez zvučnika i tako dalje. Iako ne bude nevrijeme neko i tako dalje. Imaju, znači, mjesta opisano, ili tačno kada čovjek nije obavezan da prisustuje namazu u džematu, u mesdžidu, kao kad je bolestan i tako dalje. Kad ima neki strah, neke poplave i tako dalje. E sad, mi možemo, znači, idemo na putovanja, u borbe i tako dalje, ne moramo se vraćati kući. Da, klanjamo ili u mesdžidu, ako nema mesdžida, onda klanja čovjek na putu gdje se nalazi. Ima jedan aspekt taj, a ima drugo, ovdje zabrano da se ne smije klanjati u kupatelima i ne smije se klanjati na mezarima. Znači, ne smiješ na kaboru klanjati i ne smiješ klanjati u WC-u. Na mezarima, u širenem značenju, se može klanjati. Jer se tamo klanja salatul dženaza. Znači, blizu tamo, blizu kabura, klanja se salatul dženaza. Ali to opet nije onaj namaz, znači, seđda. Ne spušta se glava, jel, i ne gazi se po kaburovima. To je blizu, tu, pored. Pa se salatul dženaza tu tako klanja, jel? I dozvoljena je dova isto. Spominju se čak i dove kada čovjek da ide, kada ode da posjeti kabur. Navodio sam hadise kako to osjeće, ostavlja traga na čovjeka. Jer se spominju hadise da se ode na kabur, imaju dove posebne, jel, u sunetu Muhammeda sallallahu sallam, da čovjek uči kada posjeti, jel, kabur. Ima od ode tamo da se prisjeti smrti i da to, kako to utječe na srce čovjeka i na oči čovjeka, jeli, suze i tako dalje. Spominje se to, znači, u hadisima. Prema tome, mi nemamo neki tajni plan i projekat. Mi kad kažemo ne smije se graditi na kaborovima, to je zato što ima zabrana u vjeri iz hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako, mi nećemo govoriti zabranjeno ići na kabure kad nije zabranjeno ići na kabure. Ne mislim da se penje, da čovjek da sjedi, da hoda po kaburovima ili da klanja na kaburovima, to je zabranjeno, nego da ide u posjetu mezarja. Zato što se spominje u hadisima da se posjeti, jer to ostavlja traga, znači, čovjeku na srce, prisjeći se ahireta, smrti i tako dalje. Znači, postoje hadisi o tome. Zato mi nećemo reći da je zabranjeno ići posjetiti kabure kad je ta zabrana dokinuta riječima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je bio zabranio pa onda dozvolio. I navode se primjer, zato i postoji dova u sunetu kad se posjeti kabur, kaburista, mezar i tako dalje. Ne priča se normalno smrti, ne traži se ništa od mrtvih, jer to je širk. Ali mi nemamo neki poseban plan da kažemo to je naš stav, pa ćemo mi pokušati da hadise iskrivimo i da iskrivimo objavu i da sve nategnemo da bi to, jeli, dokazao naš stav. Ne, nego mi gledamo što je u Kur'anu i sunetu. Ovdje je rečeno da se može klanjati na čitavoj zemaljskoj kugli osim kupatila i mezarija. I mi se toga držimo. Ali nije zabranjeno otići u kupatilo, da se čovjek okupa. I nije zabranjeno otići na mezarje da čovjek prouči dovu koja ima u sunetu pri posjeti mezarja. I rečeno da se posjete mezarja. Da onda bar jednom u životu čovjek da posjeti mezar zato da bi proučio tu dovu i suneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ako ništa drugo nego za to. E sad, ima još neka mjesta na kojima je zabranjeno ili gdje je zabranjeno klanjati. Jer nije rečeno samo ovdje. Samo na kabur ne smiješ i samo u WC-u ne smiješ klanjati. Ne smiješ, znači, klanjati ni u crkvi, ni u sinagogi. Ne smiješ klanjati tamo ni gdje su žrtvenici kafira. Ne smiješ ni tamo klanjati. Ne smije se ni u torovima
deva klanjati. Zašto? Zato što ima hadis po tom pitanju i tako dalje. Mi znači nemamo plan neki, nego nama je plan dženet, otići u dženet, bit iskren, vjernik, obožavati samo Allaha subhanahu wa ta'ala po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi kad čitamo hadise i ajete, mi to prihvatamo tako kako su objavljeni, ne pokušavamo mi da izmislimo neki svoj stav pa da onda tumačimo to da pripada našem stavu ili da mi nađemo navodno neki dokaz. Ne, nama je dokaz ajeti hadis. Sam po sebi to se ne treba dokazivati. Dalje sljedeći hadis. Od Enesa radijallahu anhu. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio klanjanje namaza između mezara. Znači da između kabura isto dođeš, ne možeš klanjati. Rekli smo drugo je salatul dženaza gdje se klanja tu negdje u blizini kabura na mezarju. To je drugo. I dova koja je propisana za to, to je drugo. Ovaj hadis zabilježi Ibn Hibban i El Bezar. Od Ebu Hurera da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Nemojte od svojih kuća praviti mezarje. Zaista šeitan bježi iz kuće u kojoj se uči sura Al-Bakara." Znači, ako hoćeš da otjeraš šeitana iz kuće, ako osjećaš probleme od satana, od đavola, od ifrita, od džina, onda uči sura Al-Bakara. I inače treba da se klanja namaz u kući. Farzovi, fardovi, obavezni, vađibi namazi za muškarca punoljetnog, ukoliko je na onoj udaljenosti gdje se mora dozvati na namaz, treba znači da klanja to u mesdžidu. A sve ostale na file je bolje klanjati kući. Osim teravije gdje se treba klanjati u mesdžidu i osim i vitara. Znači, vitre da klanja isto u mesdžidu tu za imamom. Dok je, znači, Ramazan poslije teravije. Inače, i vitre je bolje klanjati, sve je bolje klanjati kući. E, to je zabilježio Muslim. Sljedeći hadis od Ibn Omera, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Nemojte od svojih kuća praviti mezare, već klanjajte u njima dobrovoljne namaze." E sad, to su dodali ovi u prevodu. Oni su htjeli, znači, direktno prevodno da ti objasne ovo što sam ja govorio. Jer kad se uzmu svi hadisi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to ispadne tačno. Samo što tako ne stoji ovdje u tekstu, znači: "Iđ'alu fi bujutikum min salatikum wala tattakhidhuha qubura." Da se znači obavlja namaz u vašim kućama i da se ne uzimaju, da ne budu kuće kabori, mezari. Jer mrtvac ne klanja o svome mezaru. U nekim rivajetima da vjerovjesnici klanjaju i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je znači na Isra i Mirađu, znači posebno Mirađu, sreo neki od Allahovih poslanika i vjerovjesnika i predvodio ih u namazu. Da li je sve predvodio u namazu, Allah najbolje zna šta je učio na namazu, kako su ti bili namazi, koji je suru znači učio ili učio Kur'an i šta, to o tome mi ne znamo. Detalje, to je nedokučivo za nas. Ali ovo su samo informacije koje su bitne. I onda neki Allahovi poslanici, vjerovjesnici, kao što je Ibrahim a.s., kao što je Musa a.s., oni su umrli. Dok je sretanje Isa a.s. moralo biti drugačije, jer je Isa a.s. uzdignut i tijelom i dušom, dok su ovi uzdignuti samo dušom. Ali opet ih je sreo. I tako dalje. Tako da je kako to boravi Isa alejhi selam, kakav je njegov život sada, uzdignut sa dušom i sa tijelom, a sretanje sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, sa drugim vjerovjesnicima i poslanicima, oni sa svojim dušama, a njihova tijela u zemlji, na zemaljskoj kugli ukopana, to je nešto što mi ne znamo. Informacije su tu. To je to što znamo, potvrđujemo to što je došlo sahih predajama, rivajetima, znači hadisima, ali ne nadograđujemo nešto na to, niti umanjujemo nešto toga. I ne dopuštamo da nam iko o tome priča više nego što ima u tekstu. Jer je to gajb. Znamo samo toliko koliko znamo. Tako da se ne dozvoljava nikome da priča kako je to bilo, kako oni sjede tamo i kako se to nešto dešava. Nema to. Kakva je odjeća
duša, o tome mi ne pričamo, ne diskutujemo. Jer o tome nemamo dovoljno znanja. Znači, odnosi se na klanjanje namaza u kući, a to su dobrovoljni namazi na file. I to je tačno. Ne vidi se tako, znači, bukvalno riječ po riječ iz hadisa, znači da se tu obavljaju dobrovoljni namazi, ali je to tačno, to je hak. Znači, ovo je prevod značenja i prevod sa fikom, sa islamskim direktno, jeli, pravom da se farzovi klanjaju u mešćidu, a dobrovoljni namazi su uvijek bolje da se klanjaju u kući, a to sam spomenuo, jeli, osim teravije i osim vitre za vrijeme Ramazana i osim za Ramazan i onaj noćni namaz još što se klanja u zadnjih 10 dana isto kao vitre. Dalje, sljedeći hadis od Burejda radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: bio sam vam zabranio posjećivanje kaburova, a sada ako želi da ih posjećuje, neka ih posjećuje, ali u mezarju nemojte govoriti nepristojan govor. I ovo je znači hadis, toga je bilo zabilježio Imam Nesai, znači da je bila zabrana i onda da je dozvoljeno da ko želi da ih posjećuje, nek posjeti i nek ne govori nepristojan govor. Znači, jednom u životu bar da čovjek posjeti kabur. Samo da ode radi kabura. Tamo da bi proučio onu dovu. Jer ovdje kada ih posjeti i da ne govori nepristojan govor. Znači, da prouči dovu koja se spominje u sunetu Muhammeda s.a.v. kao onaj tahija, kao pozdrav stanovnicima kabura, da se prisjeti čovjek i na taj način smrti. Da zna da će u tu rupu biti spušten, bačen, da će ga crvi pojesti. Znači, da praktikuje taj sunet. Pa makar se ne sviđalo nekima što to misle, imamo ovdje mi hadis za to. Mi se vada držimo hadisa, rekao sam, mi nemamo neki posebni, niti specijalni, niti tajni plan. Ne postoji nikakva zavjera. Držimo se Kur'ana i suneta do našega uspjeha. Navodimo sve što ima u objavi, ništa ne tajimo, ne krijemo. Dalje. Sljedeći hadis od Džabira radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio krečenje kabura, sjedanje na njima i građe na njima. A u rivajetu također jednom prilikom je rekao i pisanje po njemu. Ovaj hadis je zabilježio i Buhari Muslim, a ovaj drugi dio za pisanje, za zabranu na pisanje na kaburovima, Tirmizi. Znači, ne smiješ ni krečit kabur, niti smiješ sjedat, niti smiješ graditi šta na njemu, a ne smiješ ni, znači, da pišeš. Pa onda ni imena ni ništa. U nekim slučajima ekstremnim možda neki broj da bude zapisan da bi ljudi znali gdje, recimo prelazni neki period dok je novi mezar, novo kabur je, i mora biti neka, recimo, tabla, piše kabur ili počinje mezar ili kaburistan, pogotovo tamo zemljama gdje su kafirske, ono, zemlje gdje su kafiri, oni originalni asli kafiri koji nisu ni otpadnici postali vas da bili, pa muslimana malo, pa mora biti putokaz da piše tabla gore, kaže ovo je mezar je. Ovo je kaburistan, da bi ljudi znali naći, ili da je nacrtano pokazana linija, tamo je kibla i jedno mjesto tu, u tome je, recimo, okruženo mezaru, da se zna gdje će se postaviti mejt, kabur, da se mejt, znači da se klanja dženaza. Znači, to je to. Možda neki broj da bude napisan ili nešto u nekim ekstremnim situacijama, neki, znači, inicijal ili nešto, a ono neko nacrtani kipovi, neki golubovi, neke, da piše Fatiha, pa da napisan tekst, pa da bude slika na kabru ili slika urezana u kamen, sve to haram, sve to zabranjeno. Sljedeći hadis od Ali radijallahu anhu, da je rekao Ebul Hejjađu: poslaću te sa zadatkom sa kojim je poslao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, rekavši mi: ne ostavi ni jednu sliku a da je ne izbišeš i ni jedan kabur a da ga sa zemljom ne sravniš. Znači, koji god vidi sliku, nešto, to treba zbrisati. Ako se ne može obrisati, ko su danas neke velike fotografije taguta, to treba spaliti, a kabur se mora poravnati sa zemljom. Znači, mora se sravniti sa zemljom. Jedino ono što se možda ne mora sravniti, znači kad se iskopa kabur, pa kad se metne čovjek, pa kad se ono stavi zemlja, pa se pokrije, pa ono malo bude uzdignuta zemlja. Ne mora se iznajmiti valjak da se to preko toga pređe. A inače, gradnje nema na kaburovima, sve je to zabranjeno.